Talentovani srednjoškolci Nikola, Jasna i Anastasija sa velikim očekivanjama dolaze na ljetnju školu nauke na Ivanovim koritima. Onu glad za znanjem, onu želj za naukom koja već postoji u nama dodatno nas pamsaju. A šta tebe konkretno zanima? Polje mog interesovanja je biologija. Konkretno polje moje koje je biologije i genetike. U budućnosti planiram time da se bavim. Da nadogradim znanje, da još više učim kako se praktično radi. Želim da ovdje nadoknadim to što nisam mogla u srednjoj i osnovnoj školi. 30 najboljih srednjoškolaca iz Crne Gore pohađa jubilarnu 10. ljetnju školu nauke na Lovćenu u organizaciji Fondacije za promociju nauke PRONA. Kako su djeca prirodno istraživači, ovdje danas imamo najbolje nadarene koji se ne boje rada, izazova i konkurencije i koji shvataju da je znanje najvredniji kapital. Polazeći od stava da student nije posuda u koju nalivamo znanje, već baklja koju prinosimo iskru, do sada je kroz ovu školu prošlo 500 polaznika i 300 predavača iz zemlje i inostranstva, uključujući i profesori sa Cambridgea, Oxforda, Argona, Lomonosova, Cukube. Želim da na Lovćenu provedete lijepe i uspješne dane. Želim vam nove spoznaje i saznanje. Iznad svega, želim da u budućnosti zadržite naučni entuzijazam. Mladi poručuju da država mora više ulagati u nauku i uopšte u poboljšanje sistema obrazovanja. Promijenili bih pristup profesora i predavača prema tim predavanjima ili zato što se nekad insistira samo na utrpavanju informacija, onako i đaci to olako shvate, onako par dana pre tromjeseče, bitno je da se sve zna samo zarad te ocjene koja je nekako postala cijenjena samo kao brojka čisto da piše. Znači bubanje i to je to? Pa ima dosta toga. Polaznici će obrađivati atraktivne teme iz brojnih oblasti. Kakvi mi vidimo svemir, a kakav on jeste zaista? Upotreba i zloupotreba hemije, zračenje oko nas, mitovi o vještačkoj inteligenciji, arterijska hipertenzija, jezik, logika, matematika, slobodni radikali, sve su to samo neke od tema u programu ovogodišnje kampa. Na ovoj ljetnoj školi nauke bit će održano 26 predavanja, a predavači su iz Crne Gore, SAD-a, Japana, Italije, Velike Britanije, Rusije, Finske, Holandije i Južne Koreje.